I vrijeme da govorimo o kulturi. Sa nama ovog jutra je Jelena Lela Milošević, direktorica Centra za kulturu prijestolnice Cetinje. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla i pozdrav za sve vaše gledalce. Poslednji put smo se videli u prošloj godini. I to, ako se sjećam tačno, pred novu godinu, kada je počela lijepa priča vaša sa turističkom organizacijom Cetinja. Novogodišnja priča, kako jeste novogodišnja priča, pa smo govorili o toj važnoj saradnji. A sada znamo da Centar za kulturu osnovan skoro prije dvije godine i nekako za ovaj vremenski period je opravdavo se ovo postojanje upravo organizovanjem velikim broje predstava, kulturnih sadržaja, pa da nam vi to malo bolje pojasnite. Centar za kulturu jeste osnovan krajem 2022. godine od strane Skupštine prijestolnice, ali realno sa radom počinjemo tek prošle godine krajem septembra. Mi smo dobili negdje, to je bila papirologija, administracija, dobili smo negdje rešenje o radu tek u junu. Onda smo tokom ljeta renovirali zgradu i krajem septembra zvanično se otvorili. Međutim, tokom ljeta smo imali neko predstavljanje sa kulturno-zabavnim programom pred kraj ljeta u prijestolnici. Tu smo imali par zanimljivih koncerata, recimo bila nam je regionalna zvijezda Božo Vrećo, koji je zaista napunio ljetnju pozornicu. Imali smo neke kabareje, još koncerta Marka Luisa i tako. Zatim, kad smo prešli u zgradu zvanično, koja je renovirana i obnovljena za potrebe Centra za kulturu, tu smo počeli sa tim programom i galerijom, sa promocijom knjiga. I ono negdje što je najzanimljivije bilo, tako reći, mi evo pola godine suštinski radimo. Tako da smo ali zaista, za kratko vrijeme zaista se možete vrijeme, smo, se pohvaliti. Jeste. Imali smo neku jednu zanimljivu, jednu, jako je bila javni poziv koji smo organizovali za mlade likovne stvaraoce sa Cetinja, kako bi ti mladi autori dobili samostalnu izložbu i samim tim afirmaciju i neki vjetar u leđa za dalje napredovanje. Veliko interesovanje vladalo i to da se pohvalite. Jeste, imali smo čak 25 prijavljenih i već do sad smo organizovali 4 izložbe, čak će to trajati negdje do polovine 2025. organizovanje izložbi povodom tog javnog poziva. Ta javni poziv je zaista imao efekta jer su ti mladi ljudi dobili veliku medijsku pažnju, a samim tim poslije toga su dobili i pozive za izlaganje i u drugim gradovima Crne Gore, tako da je zaista postignut onaj pravi efekat koji smo i htjeli i željeli da bude. Što znači da jeste kulturna organizacija od javnog interesa. Jeste, što je. Tako je. Ono što sada slijedi, mogućnosti da najavimo, je konkurs pod nazivom Konkurs kreativne Evrope. Kome je on namijenjen? Jeste, pripremali smo se, ima tu više konkursa kreativne Evrope. Mi smo se spremali za ovaj jedan koji je vezan za velike projekte. U pitanju je jedan simfonijski orkestar, izvođenje kompozicije našega autora, našeg kompozitora sa dirigenticom, ženom našom iz sa Cetinja je ona, i Iva Marcano. U pitanju je veliki simfonijski orkestar koji će brojiti skoro 120 izvođača iz 5 zemalja partnera, uključujući naravno i Crnu Goru. Tako da konkurisali smo s tim sa tim projektom sad upravo prije par dana, do 7. marta nam je bio rok. Međutim, ti konkursi Kreativne Evrope su jako zahtjevni. Prilično su teške aplikacije i prvi taj neki krug je taj eliminacioni, je administrativni taj koji se prolazi. Mi imamo, što se toga tiče, jak i dobro urađen projekat. E sad, da li ćemo proći skroz tu administrativnu, to ne znamo, to ćemo znati da je to do kraja septembra je rok. Ako u slučaju da se desi i da ne prođemo, jer smo prvi put konkurisali, prvi put se srećemo sa takvom vrstom konkursa. Važno je probiti led. Sigurno ćemo konkursati sa projektom, jer vjerujemo u taj projekat i naredne godine. Ispravili bi te neke eventualno, jer oni daju upute gdje su greške i koje stvari su propuštene ili nisu. To je da. To. Znači, onda nadamo se da ćete možda i proći, budemo optimisti ipak. Ono što slijedi već 6. aprila, možda da najavimo, jeste dječja predstava. Vi ste radili produkciju, jedna zanimljiva predstava pod nazivom Misli zeleno. Jeste, to na taj poduhvat smo jako ponosni. To nam je prva produkcija, pozorišna predstava za djecu. Da, to nam je Misli zeleno, edukativna predstava na temu ekologije i zaštite životne sredine.
Jako je bitna saradnja sa umjetničkim ateljevom Arlekinom sa kojim radimo tu predstavu i, Zetskim, i Kraljinski pozorišten Zetski dom u kojem će biti premijera 6. aprila. I ovom prilikom pozivam i građane Budve da dođu na premijeru, a nadam se i da će Budva pozvati predstavu da gostuje i da mališani iz Budve imaju priliku da vide tu predstavu. Biće jako zanimljiva predstava i bit će edukativnog karaktera, što je bitno da se mališani edukuju o zaštiti životne sredine. Pošto ste pomenuli predstavu, moramo da kažemo da ste vi diplomirana, evo da vidimo da ste držimo te rodne neravnopravnosti, dramaturškinja, a pored toga bavite se scenaristkinja, rediteljka. I koliko vam je sve to olakšavajuća okolnost, obzirom da ste na čelu Centra za kulturu? Pa jeste olakšavajuća okolnost jer to predznanje i uopšte moja struka je jako bliska sa svim tim, pri tome što sama sam prošla neke probleme i znam sa čime se suočavaju umjetnici kad imaju određene kočnice i prepreke i koliko je bitno da im se da taj podsticaj od prvenstveno svog grada, onda i svoje države, da im se da podsticaj i da se vjeruje u njih, da će uspjeti, da im se daju šanse, jer jedino kad imaju šanse i kad dobiju priliku da rade, oni se tako napreduju, tako uče, tako bivaju bolji. Ako im ne dajemo šanse, onda oni nikad neće raditi na sebi i napredovati u svom radu. Eto. Da li je po vama teško animirati publiku? Pa jeste. Danas? Jeste. Danas je teško animirati publiku jer je digitalizaciju radila svoje, internet, ali eto, ne treba odustati i truditi se, uvijek treba više i bolje. Uglavnom ima načina, ali eto, jeste teško. Vi ste dramatizovali i dječje predstave, evo dječju priču Dobro drvo koje igra na u gradskom pozorištu u Podgorici. Zatim u Sloveniji je snimljen film po vašoj TV drami Na polni slab dan. Zatim potpisujete scenarijo za dokumentarni film Na putu do kuće, rađen povodom 65 godina jubileja gradskog pozorišta. Tu su mnogi drugi projekti, nagrade za najbolji dječji tekst Ivova Odiseja. Zatim evo postavljen je i vaš nagrađeni tekst pod nazivom Ivo Vizin, kapetan od snova. I upravo dolazimo do toga da je to sve ipak vama vjetar u leđa i biti na čelu ove ozbiljne kulturne institucije. Jeste da ste novoosnovani, ali mnogo toga ste uradili. A kada je riječ o izdavačkoj djelatnosti, šta je tu konkretno urađeno? Centar počinje da se bavi naravno izdavačkom djelatnosti. Prvu knjigu koju smo objavili smo u saradnji sa Fakultetom za crnogorski jezik i književnost. To je knjiga koja je značajna za Cetinja i za državu Crnu Goru, to je Saznanje Cetinja. Imali smo upravo promociju početkom godine 4. januara na praznik našeg grada. Tu knjigu nastavit ćemo sa izdavaštvom. I eto, imali smo tu i prikazivanje određenih nekih kratkih filmova. Time ćemo se malo više pozabaviti u ovoj godini jer to nismo toliko imali prostora. Imali smo promocije knjiga. Sad planiramo jedan da konkurišemo na konkurs Ministarstva kulture sa jednim festivalom pozorišnim koji bi organizovali na otvorenoj sceni, na ljetnoj sceni našoj na Cetinju. Tako da imamo ozbiljnih planova, ali eto, uvijek nedostaje tih sredstava, pa snalazimo se na ove načine što konkurišemo na konkurse, pokušavajući da dođemo do većih sredstava kako bismo realizovali sve te programe i sve te ideje. I koliko je za vas konkretno važna ta saradnja sa ostalim ustanovama kulture na nivou Crne Gore? Pa jako je važno, zato što zajednički možemo lakše da stvorimo tako neke stvari. Kao sad ova, recimo sa predstavom, sa Arlekinom, sa Zetskim domom, ovamo na izdavaštvu sa fakultetima, sa školama. Jako je bitna saradnja jer lakše sprovedemo sve te projekte koji prilično koštaju kad zajedničke snage uložimo. S obzirom pričamo o umjetnosti, a ljubite se naravno, to je vaša profesija, sedma umjetnost. Pratili ste dodjelu Oscara, kako vam je to sve izgledalo? Nažalost nisam ispratila ovaj put jer sam nisam mogla čekati tako kasno. Ali čuli ste koji je film? Čula sam koji je film, planiram da ga odgledam, prosto vrijeme zbog obaveza nisam Drago mi je što je glumica Emma Stone dobila Oscara, nju cijenim kao glumicu inače, ali film zaista nisam još uvijek odgledala. Eto, mi vam predlažemo. Hvala vam puno što ste bili sa nama ovog jutra. Hvala vam.